Nakon što su koalicionom partneru 2015. godine okrenuli leđa pa rekli nikad više sa SDA, DEF je zdušno podržao osnivanje građanske opcije, ovjerene kroz BH blok. Ideju građanštine zvanično su izdali danas potpisivanjem ispisnice iz bloka, odnosno principa saradnje opet sa SDA. Svjesni kolebljivih stavova DEF-a i ovaj put stranka demokratske akcije zaigraće na rizik. Nije nemoguće, znate, ja mislim da mi svi sazrijevamo, da neće ni SDA ni DF ovaj put dopustiti da dođe do takvih situacija koje su nas razdvojile prije 3-4 godine. Sa starim novim koalicionim partnerom SDA najavljuje da će transformisati predstavnički dom federalnog parlamenta te uspostaviti novu većinu. Kada je riječ o državnom nivou, Izetbegović je poručio saradnicima iz HDZ-a i SNSD-a da se ne miješaju u izbor na bošnjačko-bosanskoj strani. Ne možemo birati ko je legitimni predstavnik u nekoj skupštini ili parlamentu pa kazati da DF to nije, da neki s njim neće i tako dalje. Mi nismo govorili gospodinu Dodiku i SNSD-u koga će sve okupiti, niti smo imali ikakvih prigovora na to koje u HNS-u i niko neće prigovarati niti ovoj bošnjačko-bosanskoj strani što se dogovorila. Dakle, DF će definitivno biti u koaliciji, svi ostali su dobrodošli. Dojučerašnji partneri u BH bloku spremno i očekivano dočekali su transfer DF-a sa nacionalistima. 6 mjeseci nakon oktobarskih izbora građanima, odnosno biračima, je jasno ko je za građanski model Bosne i Hercegovine, a koji je za etnonacionalni model Bosne i Hercegovine. S obzirom da Demokratska fronta se nije pojavila na zadnjem sastanku BH bloka i današnje potpisivanje, meni sve ukazuje da nisu dio BH bloka. BH blok nastavlja sa svojim radom, već iduće sedmice su prve naredne aktivnosti BH bloka. Odlukom da uđe u vlast prvo sa SDA, te kao dio bošnjačkog bloka i drugim nacionalno orijentisanim strankama SNSD-om i HDZ-om, predsjednik DF-a Željko Komšić potvrdio je da je za člana predsjedništva izabran glasovima Bošnjaka, smatraju bolji poznavaoci političkih prilika u Bosni i Hercegovini.